Silovanje devojčice od 11 godina uzrokovalo je oštre reakcije i proteste krajem avgusta na Kosovu. Sazvali su ih nevladine organizacije koji su deo mreže žena Kosova sa zahtevom da se stanje promeni. Usledila je ostavka direktora policije i hapšenje osumnjičenih, ali tragična dešavanja se ponavljaju, pa je tako početkom decembra ponovo došlo do protesta. Ovaj put zbog ubistva trudnice ispred bolnice od strane njenog bivšeg supruga, koji je zatim počinio samoubistvo. Naše institucije ni u jednom trenutku ne daju maksimalne i zaslužene kazne za nasilne muškarce. Imamo patrijarhalni način razmišljanja i patrijarhalne institucije koje osnažuju nasilne muškarce. Tokom ove godine policije je prijavljeno više od 2200 slučajeva porodičnog i spolnog nasilja, od kojih gotovo 2000 nad ženama. Da bi se ovo stanje poboljšao, vlada je preduzela niz koraka, a pokrenut je i državni protokol za institucionalno postupanje u slučajevima seksualnog nasilja, kao i izmene u krivičnom zakonu. Ne smijemo dozvoliti neodgovornosti da institucije krive jedna drugu za nedjelovanje, za negiranje žrtava nasilja kada se one obrate institucijama. Institucije često ne poduzimaju radnje predviđene zakonom i ostavljaju žrtve bespomoćnima, a nasilnike bez zaslužene kazne. Među predloženim zakonskim izmenama je i to da se osuđenicima za porodično ili seksualno nasilje zabrani zaposlenje i kandidovanje u javnim institucijama, da im se oduzme vozačka dozvola, da se ne primenjuju olakšavajuće okolnosti i da se objave njihova imena. Naravno da smo analizirali ova djela i ništa nije oprečno ljudskim pravima. Naprotiv, ljudska prava krše oni koji su na javnim dužnostima, a koji su počinili porodično nasilje. Bilo je mnogo govora i o tome da je oduzimanje vozačke dozvole kršenje ljudskih prava. No moram reći da se vozačka dozvola oduzima za prekršaj u saobraćaju, a da ne govorimo o tome treba li se ista mjera provoditi protiv onih koji vrše nasilje u porodici i da to služi kao emancipacija. Sa tim predlozima o izmeni krivičnog zakona se ne slaže predsjednik Komisije za zaštitu ljudskih prava i sloboda, Bedžet Šalja, koji kaže da je to kršenje ljudskih prava. Ako se ove izmjene krivičnog zakona usvoju u Skupštini Kosova, to se neće odraziti na smanjenje broja nasilnih slučajeva, jer ovi prijedlozi za njihovo kažnjavanje se ne vežu za počinjena djela. Istraživanja pokazuju da se samo 2% slučajeva porodičnog i spolnog nasilja prijavljuje. Vlada je proslijedila Skupštini na usvajanje i izmenu zakona koji bi omogućio žrtvama seksualnog i spolnog nasilja besplatnu pravnu pomoć. Avni Ahmeta i Al Jazeera, Priština.